Nosilac izborne liste Dosta je bilo, Saša Radulović, danas je razgovarao sa građanima Kragujevca koji su učestvovali u akciji prikupljanja potpisa za kandidaturu te liste za predstojeće vanredne parlamentarne izbore. U slogan liste Da živimo od rada, a ne od privilegija, Radulović je najavio sprovođenje reformi za privredni rast i bolji standard. Nosilac liste Dosta je bilo, Saša Radulović, traži promenu sadašnjeg, kako tvrdi, parazitskog sistema u kome većina živi loše, a manjina troši sve pare. Prema Radulovićevim rečima, višak partijskih zaposlenih u javnom sektoru državu košta preko 1,5 milijardi evra godišnje, zbog čega imamo i problem sa zdravstvenom i socijalnom zaštitom i nema novog zapošljavanja. On smatra da se moraju sprovesti teške reforme koje su preduslov za privredni rast i bolji standard građana. Očigledno je da ni vladajuća koalicija, ni opozicija nemaju nikakvu želju da promene sistem. Opozicija u stvari stoji u redu ispred vrata Aleksandra Vučića da ih prihvate u vladi. Aleksandar Vučić je pokazao da nema ni kapacitet, ni znanja, ni volje da sprovede reforme koje su nam potrebne. Znači, potrebna je nova opcija, Dosta je bilo, Saša Radulović. Do kraja ove sedmice trajeće akcija prikupljanja potpisa za kandidaturu izborne liste Dosta je bilo Saša Radulović, koja se građanima predstavlja po sloganom Da živimo od rada, a ne od privilegija.